Ukrajinska državna nuklearna kompanija Energoatom optužila je Moskvu da je kidnapovala šefa najveće nuklearne elektrane u zemlji, elektrane Zaporožje, koja je pod kontrolom Rusije i nalazi se u ukrajinskoj oblasti čije pripajanje je Vladimir Putin zvanično proglasio. Ruske snage otele su generalnog direktora nuklearne elektrane Zaporožje Ihora Murašova oko 16 časova juče, objavio je Energoatom. To se dogodilo samo nekoliko sati, pošto je ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao ugovore o pripajanju Rusiji 4 ukrajinske oblasti koje su bile pod ruskom kontrolom. Energoatom je naveo da su ruski vojnici zaustavili automobil u kome je bio Murašov, da su mu vezali oči i zatim ga odveli u nepoznatom pravcu. Njegovo pritvaranje ugrožava bezbednost Ukrajine i najveće evropske nuklearne elektrane, rekao je predsjednik Energoatoma Petro Kotin i pozvao Rusiju da odmah oslobodi Murašova. Rusija nije odmah priznala da je otela direktora elektrane. Međunarodna agencija za atomsku energiju, koja ima svoje osoblje u elektrani Zaporožje, nije odmah potvrdila tvrdnju Energoatoma da je Murašov otet. Ukrajinski tehničari nastavili su da upravljaju elektranom i pošto su je ruske trupe zauzele. Posljednji reaktor u elektrani zatvoren je u septembru zbog stalnog granatiranja blizu tog pogona.